Salavati selam na sve Allahove poslanike, a posebno na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite i uzorite ashabe i sve one koji slijede u dobrotu sudnjega dana. Tema naše današnje hutbe je ponašanje u džami. Za ovu temu sam se odlučio iz razloga što je vidljivo da naše pojedine džematije, a i mi učenici ili ne poznamo ili nećemo da se pridržavamo pravila ponašanja tokom boravka u džami. U ajeti kerimu kojeg sam proučio u hutbi, uzvišeni Allah dželešanuhu kaže, Bismillahirrahmanirrahim, fa innal mesađide lillahi fela tad'u ma'a Allahi ahada, sadaqallahu l'azim. Džamije su Allaha radi, ne molite se pored Allaha nikome. Suretul Džin, 18. ajet. Allah nam ovdje poručuje da džamije trebaju biti centar okupljanja, mjesto džematskog obavljanja namaza, sjećanje na Allaha, činjenja dobra. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: Salatul džemaati efdale min salati l-fesli bi sebe'i wa išrine deređe. Namaz u džemaatu je bolji od pojedinačnog namaza 27 puta. Hadis bilježi Buharija, Muslim, Nesai i Malik. Ovdje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručuje vrijednost džematskog namaza, odnosno pojedinačni. A gdje mi to danas klanjamo džematski namaz nego u našim lijepim džamijama? U Buharinom sahihu stoji da je Said bin Jezid rekao: Kuntu qaimen fil mesjidi fa hasabani rajul fa nazartu ilayhi fa idha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa qala. Stajao sam u Muhammedovoj sallallahu alejhi ve sellem džamii i neki čovjek baci na mene kamenčić. Pogledao sam i vidio da je Omer bin al-Khattab. Izhab fa'ti bi hadain fa ji'tuhu bihima fa qala min ahli al-Ta'if. Idi i dovedi mi onu dvojicu, rekao je, ja sam mu ih doveo. Ko ste vi i odakle ste? Upitao ih je Omer, a oni mu odgovoriše, mi smo iz Tajfa. Fekale, le u kuntuma min ehlil bele, le u džahtukuma, ter fe'ani asfatekuma fi mesbid Resulillah. Da ste ovdašnji građani, zadal bih vam bola. Toliko dižete svoje glasne u džami, ko se nika, ale i sela, reče Omer, radijallahu anhu. Svi smo mi još u Mekke proučili namaz, o njegovim ruknovima, vađbima, sunnetima, mekruhima, te umsidima koji kvare namaz. Pa i pored toga ima pojedinaca koji se ne pridržavaju naučeno, već krše namaz i red i disciplinu. Svjedoci smo pokusa, većih i manjih, počeviš od razgovora nakon predaje selama, u toku je zana pa na redu. Svjedoci smo da se u džamiju dolazi u nepropisnoj neprikladnoj odjeći. Pravi klanjač prije odlaska u džamiju vodi računa o higijeni i urednosti svoje odjeće. Potrudimo se da u džamiju dolazimo u prikladnim plaćama ili nečemu što je ispod koljena, odnosno do članaka. Pravi klanjač u džamiji vodi računa o popunjenosti i poravnanju safova, a obavezno vodi računa da ne prelaze preko safova i remeti ostale klanjače. Svako je dužan da popuni mjesto u safu ispred sebe. Primjetno je i to da se u toku džumanske hutbe koriste telefoni, pružuju noge prema kibli i imamu, što je vrlo ružno i nekulturno. Pravi musallija ne klanja zabranutih rukava, ne zijeva na glas, jer ima mišljenja da zijevanje na glas kvari namaz, a poznato je da čovjek zijeva kad mu je dosadno. Pravi musallija vodi računa i o radnjama koje kvari namaz. Pazi da ne bi lice i prsa okrenu od kible, vodi računa čelom i nosom osjeti tvrdoću tla, da smiri tijelo na rukovu i poslije njega, da smiri tijelo na septama i između njih. U današnjem vaktu dešava se da pojedinci koji nekad ju sunete u džami, nakon selama, bilo u džami ili na džamijskom ulazi, glasno se selame i priđaju, prešavaju se na taj način džamijski red, koncentrišući one koji klanjaju i čine tesbi i Allahu džamiju. Često se dešava i to da ljudi međusobno razgovaraju u džami, dok imam ili neko drugi učinje da se kohanju. Ovako ponašanje je suprotno naredno izvišnog Allaha džamiju koji kaže: Bismillahirrahmanirrahim, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. A kad se uči Kur'an, vi ga slušajte i šutite da biste bili pomilovani. Razgovor u džami nije dopušten također i u vrijeme hutbe, jer se na taj način poništava seva i nagrade za džum namaz. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Ako dok imam petkom uči hutbu, kaži svom drugu šut, postupio si pogrešno. Kad se oglasi klanjanje namaskog farza i kametom, nema klanjanja drugog namaza, file i slično, niti razgovora, već je obaveza pristupiti džematu i obaveza propisani namaz.
Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kad se prokrije kamet, nema klanjanja drugog namaza osim propisanog. Molim Allaha dželešanuhu da nam podari da budemo od onih koji će što više namaza obaviti u džamiji. Molim ga da nam oprosti grijehe, da nam ukabuli učinjena dobra djela. Molim ga da nam podari snage i načine da poprimo svoje ponašanje u cijelosti, a posebno tokom boravka u džamiji. Amin. Ja rabbel alamin. قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة.